Do sada se na konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za energetsku sanaciju kuća prijavilo stotinak građana. Kroz ovaj program građani mogu da poboljšaju energetsku efikasnost svojih domova, zamenom stolarije, sistema za grejanje, uređenjem fasade, postavljanjem solarnih panela. Zbog velikog interesovanja građana i sa motivom da se pruži šansa da svi oni koji su želeli da konkurišu, jutro se donešena odluka da se rok za podnošenje prijava produži za još dva dana, znači do četvrtka 16. septembra je rok za podnošenje prijava do 15 sati u prostorima gradske uprave ili putem pošte, znači do kraja tog dana. Očekujemo da broj prijava bude što veći kako bi taj novac koji je opredeljen od strane ministarstva i od strane grada bio raspodeljen, da nemamo situaciju da neki novac ne ostane. Posle završenog konkursa komisija ima rok od 15 dana da obradi prijave i uradi rangiranje. Potom sledi obilazak objekta, odnosno provera stanja kuća. Obilazak samo onih objekata koji su na toj rang listi zadovoljili i za koje su potencijalna sredstva opredeljena, a obilazak podrazumeva proveru onih informacija koje su navedene u prijavi. U slučaju da kod nekih građana imamo odstupanja od tih podataka koji su podneseni, stanja na terenu, oni se pomeraju sa liste, sledeći koji je ispod crte uslovno bio, on se stavlja, njegov objekat se obilazi. Nakon celog tog postupka formira se preliminarna lista koja se ističe i na nju imaju svi građani pravo prigovora od 8 dana. Gradsko veće zatim donosi odluku o realizaciji projekta i sledi dodela rešenja i potpisivanje ugovora. Sledeća radnja jeste realizacija mere. Nakon realizacije mere obaveze građana da finansijski ispuni svoj deo obaveze finansijske prema privrednom subjektu i privredni subjekat onda podnosi nama zahtev za isplatu sredstava uz dokaz da su sredstva od građana uplaćena i uz dokaz da su radovi završeni. Komisija izlazi, konstatuje da su radovi završeni ili nisu, pretpostavljeno da jesu, i onda svoj deo sredstava, to je učešće, prebacuje se direktno privrednom subjektu. Ivković očekuje da prvi radovi počnu sredinom oktobra. Zainteresovani građani mogu da se informišu o konkursu na šalteru 14 u uslužnom centru gradske uprave, koji je otvoren i u popodnevnim satima. Polovinu troškova za energetsku sanaciju kuća finansiraju korisnici, 25% lokalne samouprave, a 25% Ministarstvo rudarstva i energetike. Pirotu je za ove namene odobreno 5 miliona dinara i još toliko je izdvojeno iz gradskog budžeta.